Na području policijske uprave Pirot registrovan je manji broj krivičnih dela u odnosu na mart prošle godine. U oblasti privrednog kriminala otkriven je veći broj krivičnih dela, a krivične prijave su podnete protiv 4 odgovorne osobe u privatnim preduzećima zbog poslovanja na nedozvoljen način i osnova sumnje da su počinili krivična dela poreska utaja i poreska prevara u vezi sa porezom na dodatu vrednost. U martu su uhapšene 2 osobe zbog osnova sumnje da su počinile krivično delo trgovina ljudima nad 27-godišnjim muškarcem, kog su upotrebom sili i pretnje prinudili na prosjačenje i ekonomski ga eksploatisali uzimanjem novčanih sredstava od njega. Nije bilo težih krivičnih dela, a registrovan je višestruko manji broj krivičnih dela protiv imovine. U oblasti suzbijanja narkomanije bilo je 17 zaplena opojne droge, a procesuirano je 13 osoba za 14 krivičnih dela u vezi sa drogom. U nastavku akcije suzbijanja iregularnih migracija protiv 12 osoba podneto je 7 krivičnih prijava za krivična dela, nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi i tom prilikom privremeno je oduzeto 9 vozila koja su korišćena za izvršenje krivičnih dela. Kontrolisana su 1602 objekta, 5175 vozila, 6046 osoba u vozilima i sprečen ulazak 94 migranta. U oblasti javnog reda i mira evidentiran je neznatno veći broj prekršaja u odnosu na mart prošle godine. Podignuta je 21 krivična prijava protiv osoba zbog narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. U martu ove godine dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, što je za 2 manje u odnosu na isti period prošle godine. Broj nezgoda sa nastradalim osobama je isti, a povređeno je 5 osoba, od kojih je jedna zadobila teške telesne povrede. Nije bilo nezgoda u kojima su učestvovala deca do 14 godina. U policiji kažu da će i u narednom periodu nastaviti da svojim zalaganjem unapređuju sigurnost i bezbednost građana Pirota.